Najveća prašumska oblast na zemlji nalazi se u slivu Amazona, u Australiji, u Sibiru, u Africi. Tačan odgovor je pod A, u slivu Amazona. Velike piramide, odnosno piramide u Gizi, su jedno od 7 svetskih čuda. Nalaze se u Meksiku, Kini, Egiptu, Peruu. Tačan odgovor je pod C, Egiptu. Zabavni park Prater se nalazi u Londonu, Parizu, Beču, Jagodini. Tačan odgovor je pod C, u Beču. Krompir je poreklom iz Afrike, Evrope, Južne Amerike. Tačan odgovor je pod C, Južne Amerike. Mauna Loa je aktivni vulkan, a njegova lokacija je Italija, Meksiko, Japan, Čile ili Havaji. Tačan odgovor je pod D, Havaji. Momo Kapor je diplomirao književnost, slikarstvo, novinarstvo ili ekonomiju. Tačan odgovor je pod B, slikarstvo. Šta se sprema u samovaru? Kafa, čaj, sok ili džem? Tačan odgovor je pod B, čaj. Najveću visinu može da dostigne bor, sekvoja, hrast ili baobab. Tačan odgovor je pod B, sekvoja.